Velika privilegija biti promoter ovakvog sportskog događaja je vrh. Danas je Vranje prepoznatljivo na atletskoj mapi Srbije i Balkana. Zahvalila bi se organizatoru ovakve manifestacije, sportskim radnicima, pobjedniku Beogradskog maratona Kristine Stošić, doskorašnjem klubskom drugu, što me predložilo da budem promoter ovakve prelepe manifestacije. Žela bi da ova manifestacija preraste u tradicionalni maraton, da živite trojstveno izdanje kao bosanski maraton. Moja poruka takmičarima, imate svoj cilj, a kad imate svoj cilj, naći ste i put. I želim vam srećno takmičar. Nek pobedi najbolji medija. Hvala. Jug Medija.